Kineski vojni i državni zvaničnici upozorili su danas Veliku Britaniju da ne provocira nakon što je poslala u Južno-Kinesko more grupu nosača aviona, predvođenu nosačem aviona Kraljevske mornarice. Potparol Kineskog ministarstva nacionalne odbrane Wu Qian je izjavio da poštuju slobodu plovidbe, ali da se odlučno protivi bilo kakvim pomorskim aktivnostima koji imaju za cilj da izazovu kontraverze, prenosi britanski list Guardian. Kineska mornarica će preduzeti sve potrebne radnje kako bi se suprotstavilo takvom ponašanju, dodao je on. Ovo je prvi put da britanska grupa nosača aviona predvođena nosačem HMS Queen Elizabeth, uključujući dva razarača i dve fregate, raspoređena u Azijsko-Pacifički region. Planirano je da otplovi u Japan, navodno sa zaustavljanjem u Indiji, Singapuru i Južnoj Koreji, kako bi se zajedno sa saveznicima održale vežbe, navodi list. Očekivalo se da će putovanje izazvati značajno interesovanje u Pekingu, koji je u teritorijalnim sporovima sa nekoliko zemalja oko voda i ostrva u regionu.